Dolazi nam veliki, uzvišeni Mubarek mjesec Ramazan, mjesec posta na fila namaza, učenja Kur'ana, mjesec Allahove milosti, ali i udjeljivanja sadake, drugih materijalnih udjeljivanja i mjesec sveopće dobrote i dobročinstva. Stoga je muftijstvo Tuzlansko pokrenulo humanitarnu akciju dobročinstvom u susret Ramazanu. Otvorimo 1000 vrata koja se realizuje u svim džematima na području ovog muftijstva. Akciju dobročinstvom u susret Ramazanu Otvorimo 1000 vrata realizuje Odjel za društvo u brigu svih 23 međlisa, odnosno 352 džemata ovog muftijstva. Cjelokupna aktivnost će se realizovati na nivou džemata međlisa Islamske zajednice Puračić, uključujući prikupljanje namirnica, njihovo pakovanje i podjelu paketa. Specifičnost akcije ogleda se u činjenici da će se organizirati posjeta porodici koje se paket dodjeljuje, a težište će se staviti na porodice slabijeg imovinskog stanja, porodice šehida, bolesne i starije džematlije. Cilj ove akcije je posjetiti više od 1000 porodica na području muftijstva Tuzlanskog u svim međlisima i svim džematima. Iskazana je puna spremnost i jaka volja da se muslimani muftijstva Tuzlanskog, predvođeni svojim imamima i koordinatorima, u narednim danima okupe oko dobročinstva kroz akciju Dobročinstvom u susret Ramazanu, Otvorimo 1000 vrata i uljepšaju ramazanske dane svojim džematlijama. Akcija traje više od 3 mjeseca, a Međlis Islamske zajednice Puračić ovom prilikom poziva sve džematlije da uzmu učešće u istoj.